Dok se rat u Ukrajini bliži ulasku u 6. mezak, Kina pomno prati žarište na rubu Europe i uči iz ruskih lekcija. Do sada suzdržan po pitanju podrške Rusiji, Peking posmatra sukob koji bi mogao da mu pokaže kako bi izgledao eventualni kineski napad na Tajvan koji smatraju delom svoje teritorije koji treba da se ujedini sa ostatkom zemlje, ako treba i silom, u situaciji koja diže tenzije od potencijalnog stvaranja nove Ukrajine. A CIA smatra da se pitanje kineske invazije na Tajvan svodi na, kako i kada, sem stalnih provokacija. Odnosno sprovođenja slobode plovidbe u Južnokineskom moru, ulje na vatru dolila je i planirana poseta američke zvaničnice Nancy Pelosi ostrvu, za koju je predsjednik Joe Biden već rekao da nije dobra ideja. Rusko iskustvo u Ukrajini utiče na kalkulacije Kine o tome kako i kada ona može da odluči da izvrši invaziju na Tajvan, rekao je u sredu direktor CIA William Burns. Rizici toga su postali veći, čini nam se, što dalje idemo u ovoj deceniji. Ne bih pocenio odlučnost CIA da uspostavi kinesku kontrolu nad samoupravnim Tajvanom, ocenio je on. Preneo je Guardian. Burns je istakao da je Kina uznemirena posmatrajući petomesečni rat u Ukrajini koji je opisao kao strateški neuspeh ruskog predsjednika Vladimira Putina. Uveren je, kako je rekao, da je Kina primetila na Ukrajini da se brze, odlučujuće pobjede ne postižu sa neimpresivnom, već nadmoćnom silom i da je također verovatno naučila da mora da zaštiti svoju ekonomiju od potencijala za sankcije. Kineski ambasador u SAD Qin Geng ukazao je na forumu da Peking i dalje preferira mirno ponovno ujedinjenje. Te optužio SAD da podržavaju snage za nezavisnost na Tajvanu. Najveći konsenzus između Kine i SAD je da nema sukoba i da nema rata, rekao je Qin. Dok Kina posmatra konflikt u Ukrajini i posljedice teških sankcija po Rusiju, postoji još jedna paralela između rata u Europi i potencijalnog novog sukoba oko Tajvana, a to je oružje. Amerika šalju oružje Kijevu, uključujući svoje vrhunske raketne sisteme HIMARS, iako nema obavezu. Rusija je unazad pretila Zapadu zbog najave slanja projektila, hobica, municije i druge vojne pomoći Ukrajini. Putin je u junu čak rekao da će gađati ono što dosad nisu, odnoseći se na američke isporuke raketa dugog dometa Kijevu. Nakon što su te zalihe stigle u Ukrajinu i već se uvelike koriste, Rusija se fokusirala na uništavanje ukrajinskog naoružanja, a Kina sve to gleda i uči, kako je nedavno rekao šef FBI. Jer, prema zakonu koji je američki usvojio Kongres kad je Washington priznao da je Tajvan dio Kine 1979, sada su obavezne da obezbede oružje Tajvanu za njegovu samoodbranu, kako bi Kina reagovala na takvo naoružavanje Tajvana u slučaju njenog potencijalnog napada, nije poznato. Njena vojska. Prema podacima Statiste, za 2022, je sa 2 miliona vojnika najveća u svetu prema broju aktivnih vojnih službenika, radi paralele, SAD su trećem mestu, iza Indije, sa 1,39 miliona vojnika. Rusija je peta, sa 850.000. Ukrajina je na listi od 25 zemalja 23 sa 200.000, dok Tajvan i nije na toj listi. Ipak, ostrvo bi u slučaju napada imalo nekoliko prednosti na svojoj strani, uključujući nezanemarljiv broj od 180.000 aktivnih vojnika i 1,5 miliona rezervista, te relativno modernu vojnu opremu za razliku od ukrajinske koja se do invazije svodila na mahom zastarele sovjetske sisteme.